Na danas održanoj drugoj manifestaciji Energetski dani, čiji je cilj promovisanje održivog upravljanja energijom, gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić rekao je da su energetski dani prilika za razmjenu znanja i iskustava za poboljšanje energetske efikasnosti, promovisanje zelenog preduzetništva i racionalno korištenja energije. Pravilno korištenje energije i racionalno korištenje energije je sigurno neophodnost u svijetu iz više razloga. Jedan je ekonomski, drugi je smanjenje generalno zagađivanja, smanjenja i očuvanja zaštite životne sredine. I ja želim da se zahvalim prije svega našem odsjeku za evropske integracije i ovim ljudima koji ste organizovali, pogotovo ljudima koji su ovdje došli da izlože sve ono što može pomoći. Mićić je naveo da se uz dosadašnji program manifestacije Energetski dani organizuje i sajam energetske efikasnosti, na kojem su predstavljene domaće i inostrane kompanije, posredničke institucije i organizacije koje se bave proizvodnjom i distribucijom proizvoda i usluga iz oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije. Goran Krstanović, voditelj programa promocije energetske efikasnosti u BiH, ističe da je dosta toga već urađeno i da je sve više ljudi prihvatilo ovu temu, te da sve to ide u pozitivnom smjeru. Neka generalna ocjena o trenutnom stanju gdje se nalazimo, mogu reći da je dosta toga već napravljeno. Nekako sam pozitivnog mišljenja u tom smislu, jer na neki način sve više i više ljudi prihvata ovu temu kao interesantnu, atraktivnu temu koja donosi benefite. U programu manifestacije učestvovali su stručnjaci u ovoj oblasti iz zemlje i inostranstva, koji su posebno ukazivali na važnost podizanja svijesti o obnovljivim izvorima energije i energetskoj efikasnosti, te promovisali pametno korištenje energije. Jedni od tih stručnjaka su predstavnici firme Propoleti iz Češke, proizvođači linija za proizvodnju agropeleta. Naša kompanija je izradila jedan proizvod koji omogućava iskorištenje lokalnih izvora energije, znači neiskorištene biomase, slame, biljnih ostataka i tako dalje. I mi smatramo da baš Bijeljina ima interesantan potencijal u ovoj oblasti. Uradili smo jednu analizu tržišta Bosne i Hercegovine i vidimo da vaša regija je vrlo interesanta za jedno takvo iskorištenje. I kad se uporedi drvni pelet sa kojim su sad vidimo problemi u Bosni i Hercegovini njega dobiti, uopšte nema dovoljne količine i cijene vrlo brzo rastu. Cijena ovog agropeleta je otprilike polovina u poređenju sa drvnim peletom, tako da je to puno isplativije. Na mini sajmu u okviru energetskih dana danas učestvuje desetak domaćih i stranih preduzeća koja predstavljaju inovativna rješenja za klimatizaciju prostora, proizvodnju energije iz obnovljivih izvora i uštedu energije u domaćinstvima i privredi. Organizator energetskih dana je grad Bijeljina.